Nakon što su laburisti po treći put sinoć blokirali raspisivanje prijevremenih izbora, Boris Johnson ih je obavijestio o svom planu B. Nećemo više tolerisati ovu paralizu. Moramo ići na izbore. Vlada će predložiti kratki zakon o izborima 12. decembra, kako bismo priču s Brexitom priveli kraju. Ovaj parlament ne može zemlju držati kao taoca. Kratki zakon koji najavljuje Johnson sadrži samo jednu rečenicu i za usvajanje mu je potrebna samo prosta većina. To je sada novi Johnsonov pokušaj da neutralizira laburiste. Razumijem da ćete predlog staviti na glasanje. Mi ćemo svakako taj zakon preispitati. Želimo da se na čistac izvede pitanje izbjegavanja Brexita bez sporazuma. Kratkim zakonom bi se praktično amandmanski djelovalo na postojeći zakon o utvrđenim parlamentarnim rokovima, koji sprečava premijera da ovo pitanje definiše bez podrške opozicijskih laburista. Time bi Johnson dobio izbore koje želi na dan koji želi, 12. decembar. Zato ima šanse, s obzirom na to da su liberalne demokrate i Škotska nacionalna stranka raspoložene za izbore, samo što ih žele ranije, 9. decembra. Mi smo fokusirani na održavanje generalnih izbora. Zato nam treba zakon koji bi izmijenio zakon o utvrđenim parlamentarnim procedurama koji bi mogao proći ove sedmice. To bi moglo dovesti do raspisivanja generalnih izbora krajem ove sedmice i održavanjem izbora 9. decembra. Razlika između 9. i 12. decembra nije beznačajna. Raniji datum smanjuje šanse vlade da završe posao s pripremom Brexita i omogućava studentima da glasaju prije kraja zimskog semestra i odlaska na odmor. Opozicija vjeruje da njihovi glasovi mogu presuditi u njihovu korist. U konačnici, jedino što je sada sigurno je da se Brexit neće dogoditi 31. oktobra, kako je Johnson obećao. Premijer je formalno prihvatio ponudu Europske unije o tromjesečnom produženju s mogućnošću da izađu prije ako parlament ratificira sporazum. Ovaj parlament, čini se, na to nije spreman, novi je upitan jer je upitno hoće li Johnson dobiti željeni božićni poklon, nove izbore. Aida Bećir-Hodžić, Al Jazeera.